Čovjek po svojoj prirodi griješi. Obaveza je muslimanu ako se desi da pogriješi, da požuri te ubi istighfaru, jer se Allah raduje pokajanju roba koji mu se pokaje. Došlo je u hadisu, Allah se više raduje pokajanju svoga roba nego neko od vas koji se probudi kraj deve koji je već izgubio u prostranstvima. Musliman se mora čuvati tajnih grijeha, Allah je ukorio ljude koji grijehe kriju od ljudi, ali se ne kriju od Allaha. Kaže Allah, kriju se od ljudi, a ne kriju od Allaha. A on je sa njima kad iznose riječi sa kojima on nije zadovoljan. Allah zna sve šta rade. Allaho poslanik, sallallahu alaihi wasallam, je upozorio o tajnih grijeha kada je rekao znam za ljude iz mog ummeta. Doći će nasudnji dan sa dobrim dijelima koja su bijela poput brda tihame, pa će in Allah uzvišeni u prašinu pretvoriti. Reče Theuban, Allaho poslaniće, opiši nam ih. To jest, opiši nam ih, da ne bi bili iz neznanja od njih. Pa je rekao, to su vaša braća, jedni od vas, klanjaju po noći poput vas, a to su ljudi koji kada se osame sa Allahovim granicama, prelaze ih. Na nekoliko načina muslima može da se oslobodi tajnih grijeha. Od njih je pribjegavanje Allahu dovom i poniznošću da od njega otkoni grijeha. Borba protiv duše i odbijanje njenih šapata te trud na čišćenu duše kroz pokornost Allahu izbjegavanje osamljivanja shodno mogućnosti, druženje sa dobrim i pobožnim ljudima, svjesnost Allahovog nadzora i da On uvijek vidi šta svako radi, da se zamisli da oni koje On voli i poštuje gledaju u njega dok radi taj grije, pa da se postidi Allaha više nego što se stidi ljudi. došlo je u hadisu, stidi se Allaha kao što se stidiš ljudi i svoje porodice. Da se sjeti smrti, šta kada bi smrti čas došao u trenutku kada radiš grije? Kako ćeš sresti svoga gospodara u tom stanju? Da se sjeti onoga što je Allah obećao dati dobrima i da se sjeti onoga čime je zaprijetio lošima. Dobro je neko rekao, Ako se jednog dana osamiš, ne reci sam sam, nego nadamnom nadzornik di. Ne misli da je Allah ni sekunde nemaran i da mu skriveno promiče.